Federacija Bosne i Hercegovine danas od Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića dobila prve vakcine, a Sarajevski Avaz tim povodom konstatuje da ako već neko relativizuje i podozrivo gleda na gest srpskog predsjednika tražeći političku i diplomatsku dlaku u jajetu, zašto istim aršinima ne posmatra i upadljivu pasivnost Turske u borbi Bosne i Hercegovine sa pandemijom koronavirusa. U komentaru Avaza pod naslovom "Na redu je Erdogan", autor se pita gde u svemu do duše, kako navodi, samo na rečima veliki prijatelji Bosne i Hercegovine iz Turske i zašto šefica diplomatije u Savetu ministara Bosne i Hercegovine Bisera Turković, stranački šef Bakir Izetbegović, nije iskoristio izuzetne lične odnose s turskim predsjednikom i nabavio makar simbolične doze vakcine za građane Bosne i Hercegovine. Ako već neko relativizuje i podozrivo gleda na Vučićev gest tražeći političku i diplomatsku dlaku u jajetu, zašto istim aršinima ne posmatra i upadljivu pasivnost Turske u borbi Bosne i Hercegovine s pandemijom koronavirusa, pita Avaz. Sarajevski dnevnik posjeća da Erdogan juče izjavio da je u njegovoj zemlji do sada protiv COVID-19 vakcinisano više od 9 miliona stanovnika, 10% populacije, čime je ušla među prvih 5 zemalja sveta. A prva isporuka vakcine protiv COVID-19 od 3 miliona doza kineske kompanije Sinovac Biotech u Tursku je stiglo 30. decembra. Dakle, konstatuje Avaz, u protekla 2 mjeseca nismo čuli nikoga iz Ankare ili Sarajeva da je spomenuo mogućnost donacije, makar i tih kineskih vakcina za bratski bošnjački narod koji je ostavljen u amanet na brigu predsjedniku Erdoganu. Doduše, navodi se, oni s malo boljim pamćenjem sjetit će se da ni na početku pandemije pre godinu Turska nije pokazala posebnu brigu za Bosnu i Hercegovinu. Hoće li krenuti s pruženom i punom rukom prema Sarajevu kao što je to uradio Vučić ili će ostati okupirani sebičnom brigom samo za svoju zemlju i svoj narod, pita Avaz i dodaje da odgovor možda zna lider SDA Bakir Izetbegović.